Nada Letić i njen suprug vode poljoprivredno gazdinstvo koje se prostire na 2 hektara. Organskom proizvodnjom bave se od 2010. godine, a cele godine imaju posla. Ono po čemu se njihovo gazdinstvo ističe je proizvodnja matovilac salate i potočarke, ali i kelja lišćara i drugih egzotičnih vrsta koje nisu uobičajene za naše područje. Poljoprivredno gazdinstvo Letić ovogodišnji je dobitnik nagrade za najboljeg organskog proizvođača koje Biofest dodeljuje. Pa znači mi iz tog razloga što je to potvrda nečemu što je naš cilj, proizvesti zdrav organski proizvod i to sve naše znanje proširiti i na druge buduće potencijalne proizvođače. Pomoćnik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Marko Rovčanin istakao je da organska proizvodnja u Vojvodini, ali i u Srbiji, tek treba da zauzme zasluženo mesto. Zbog toga u Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo postoje posebni konkursi koji se tiču sertifikacije organskih proizvoda i mehanizacije u ovoj oblasti. Mi imamo raspisan konkurs, pošto se nalazimo u Subotici na neki način i ja sam s ove teritorije, moram da kažem da sam izuzetno zadovoljan jer prošle godine smo na našem konkursu imali 23 aplikanta, a od 23 aplikanta svi su prošli, a 6 je sa severa Bačke. Tako da negde tu malo govorim i kao lokal patriot, ono što također moram reći da razliku od nekih prethodnih godina, ove godine konkurs je do 80% od vrednosti, to jeste do milion dinara. Ovogodišnji Biofest posvećen je povezivanju organske proizvodnje i savremenih tehnologija, što predstavlja nastavak prošlogodišnje teme kada se razgovaralo o mogućnostima povezivanja organske proizvodnje i informacionih tehnologija. Danas u našoj zemlji postoji softverska aplikacija AgroLife Organic koja je razvijena uz pomoć GIZ-a, a uz podršku Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Ova aplikacija pomaže poljoprivrednicima koji se bave organskom proizvodnjom da upravljaju podacima na savremen i efikasan način. Mi smo odlučili da i ovaj 14. Biofest bude u smjeru IT, znači nove tehnologije i organska proizvodnja, jer je susret prošle godine između njemačke organizacije GIZ i Greensoft IT kompanije iz Novog Sada upravo rezultirao ovom aplikacijom. Nama je drago što se primjenjuju praksi, to je najvažnije. Današnja panel diskusija ide korak dalje da vidimo na koji način možemo da dalje unapređujemo i uvodimo nove tehnologije da olakšamo proizvođaču, ali i nama potrošačima, zašto ne neka aplikacija koja će nama garantovati da je to organski proizvod koji kupujemo. Biofest se održava na prizemlju Otvorenog univerziteta na drugom ulazu, a posetioci će i sutra od 10 do 18 časova imati priliku da pogledaju prodajnu izložbu organskih proizvoda, da probaju organsku hranu, ali i da prisustvuju panel diskusiji od 11 do 13 časova na temu uticaj klimatskih promjena na organsku poljoprivredu. Od 11 do 12 časova će u bioskopu Eurocinema na Otvorenom univerzitetu biti organizovana besplatna projekcija filma Svet na tanjiru.